Širom sveta obeležava se Dan zdravlja koji je ove godine posvećen hipertenziji, hroničnoj bolesti sa povišenim krvnim pritiskom. Među najčešćim uzrocima koji dovode do hipertenzije i gojaznost, od koje u našoj zemlji pati 23% odrasle populacije, dok je skoro 1/5 dece i omladine uzrasta od 7 do 19 godina umereno gojazna i gojazna. Učenici Trgovinsko-ugostiteljske škole Toza Dragović u saradnji sa Institutom za javno zdravlje u osnovnoj školi Svetozar Marković organizovali su radionicu o zdravoj ishrani i ličnoj higijeni. Na taj način đacima drugog razreda pokazali su koliko je bitno da jedu zdravu i raznovrsnu hranu i da što više u svojim obrocima imaju voća i povrća. Institut za javno zdravlje će nastaviti sa ovakvim aktivnostima, pošto je ove godine slogan visokrvni pritisak, odnosno hipertenzija. Mi smo se potrudili da osoblju osnovne škole Svetozar Marković izmerimo krvni pritisak i da ukažemo na to koliko je bitno da imaju preventivne preglede. Dakle, mi se osvrćamo i stavljamo akcent na preventivne preglede, jer mnogi i ne znaju da imaju hipertenziju, odnosno visok krvni pritisak, tako da je jako bitno kontrolisati redovno svoj krvni pritisak. Pored toga, imat ćemo i jedno predavanje o zdravoj ishrani i o krvnom pritisku. U okviru promovisanja zdravih stilova života prikazana je izložba radova učenika obrazovnog profila dizajner odeće na temu zdravlja i lične higijene. Obzirom da je ovo godina kada se obeležava Svetski dan hipertenzije, mi smo rešili da to bude Svetski dan zdrave ishrane u našoj školi. Naravno da je veoma značajno, u našoj školi veoma veliki broj učenika koji se nalazi u celodnevnom boravku, kome mi posvećujemo veoma veliku pažnju u odnosu na ishranu i zdravu ishranu, samo zdravu ishranu. Učenici Trgovinsko-ugostiteljske škole Toza Dragović, obrazovnog profila kuvar u đačkoj kuhinji, pripremili su oko 100 zdravih obroka hrane za učenike drugog razreda osnovne škole Svetozar Marković.